Opština Stara Pazova je potpisala ugovor sa delegacijom Fonda Evropske unije za projekat razvoja inovativnih usluga socijalne zaštite namenjen ranjivim grupama građana u Staroj Pazovi. Za ovaj projekat aplicirano je 2014. godine, a realizacija je pomerena zbog prošlogodišnjih poplava. Naziv projekta je podrška socijalnoj inkluziji najugroženijih grupa, uključujući Rome, kroz uvođenje raznovrsnih socijalnih usluga u zajednici. Projekat je vredan 233.000 evra, od čega Evropska unija finansira 85% vrednosti ili nekih 198.000 evra, a ostatak od 15% je učešće opštine Stara Pazova, odnosno 34.000 evra učestvuje opština Stara Pazova. Na ovaj način opština Stara Pazova pomaže inkluziju socijalno najugroženijih grupa i kreira uslove za poboljšan kvalitet života i poboljšanje i očuvanje pre svega zdravlja dece i mladih koji žive na teritoriji opštine Stara Pazova. Deo sredstava od ovog projekta u iznosu od 76.000 evra će biti korišteno za izgradnju rehabilitacionog centra. Pored opštine Stara Pazova u ovom projektu učestvuju i škola za osnovno i srednje obrazovanje Anton Skala iz Stare Pazove i osnovna škola Milan Petrović iz Novog Sada. Što je interesantno za ovaj projekat, a i prvi put se kod nas tako nešto i radi, da se osavremenjuje škola za osnovno i srednje obrazovanje Anton Skala kroz izgradnju tri nove prostorije, koje su u stvari rehabilitacione prostorije i predstavljaju holistički centar. To su slana soba, senzorna soba i bela soba, koje su prvenstveno namenjene za poboljšanje motorike i tih senzornih čula dece prvenstveno, ali i ostalih osoba sa posebnim potrebama na teritoriji naše opštine. Ovaj vid pomoći nije namenjen samo učenicima pomenute škole, već će usluge moći da koriste svi građani kojima je ovaj vid pomoći potreban. Projekat će trajati 22 meseca.